Oko 350 likovnih radova na temu važnosti dobrovoljnog davalaštva krvi pristiglo je u Crveni krst Obrenovac. Reč je o radovima koje su naslikali obrenovački osnovci povodom tradicionalnog konkursa Crvenog krsta Krv život znači. Kao i svake godine, odziv je veliki, učestvovalo su sve osnovne škole i moram napomenuti da smo prvi put ove godine imali školu Ljubomira Ćimović na naše veliko zadovoljstvo. Od njih smo dobili zaista dosta predivnih radova i održan je opštinski konkurs, znači izabrali smo prva, druga i treća mesta, ali ćemo naknadno obavestiti ove škole kada će se odviti podela nagrada. U odnosu na dosadašnje, kriterijumi za ovogodišnji konkurs su bili malo izmenjeni. U kategoriji stari osnovci i srednjoškolci očekivali su se vizuali, posteri i forme kratkih oblika, dok su mlađi osnovci radili uglavnom likovne i literarne radove. Svake godine se organizuje konkurs Krv život znači, ali ove godine smo dobili najviše likovnih radova i par literarnih radova. Inače, postoje i video radovi. Prošle godine smo imali više uspeha sa video radovima, ove godine ne. Ali bez obzira na to, ovi radovi koje smo dobili ove godine su zaista fantastični. Tradicionalni konkurs Krv život znači je prilika da osnovci postanu promoteri ove humanitarne akcije. Iako učenici osnovnih škola ne mogu biti dobrovoljni davaoci, oni svojim radovima mogu podstaći odrasle da se uključe u akcije dobrovoljnog davanja krvi. Cilj konkursa je zapravo promocija dobrovoljnog davanja krvi, kao i omasovljavanje, znači upućivanje i mlađih generacija zašto je važno dati krv, da je to jedan dobar i human čin. Radovi sa opštinskog takmičenja, kao i niz drugih radova koji nisu osvojili ni nagrade kod nas, ali verovatno će osvojiti negde na gradskom takmičenju, su poslati za Beograd i na gradskom takmičenju mi se iskreno nadamo da ćemo kao i svake godine uzeti neko lepo prvo, drugo ili treće mesto. Pored ovog likovnog, literarnog i video konkursa, Crveni krst u saradnji sa osnovnim školama ovog proleća organizuje i kviz Šta znaš o Crvenom krstu. Ovaj kviz prošle godine nije realizovan zbog epidemiološke situacije, ali ćemo ove godine organizovati. Nastavnici koji su određeni za predavanja deci u školi odlaze na obuke u Crveni krst Beograd i Srbija i stiču neka osnovna znanja o Crvenom krstu koji oni dalje prenose deci. I svake godine je veoma uspešan odziv naših učenika i na našu veliku radost oni zaista dosta toga znaju o Crvenom krstu. U Obrenovačkom Crvenom krstu kažu da će podela nagrada najboljim učesnicima likovnog konkursa Krv život znači biti upriličena krajem meseca, dok će se kviz Šta znaš o Crvenom krstu u našoj opštini organizovati početkom maja.